Evo, malo sam listao moje mailove koji su zvanični, koriste se kao isto ravnopravno za obaveštenje tužilaštva za krivične prijave, dakle to sam izučio u zakonu. Pazite ovo, evo vidite od kad je ovaj mail. 1. mart 2023. 13.48. Ja šaljem kome, evo ga, kabinet Republičkog javnog tužioca. Pazite, 1. mart. Šta piše? To ću skrinovati i objaviti. Sada vas po ko zna koji put molim da me zaštitite od zlostavljača pasa, koji su krenuli masovno da mi se svete i odavno mi prete, zahvaljujući upravo oslobađanju krivične odgovornosti od strane Osnovnog javnog tužilaštva i Višeg javnog tužilaštva Sombora, koji ih štite i odobravaju krivično delo iz člana 269 ubijanje i zlostavljanje životinja, konkretno zlostavljanje pasa. Dakle, da ne bude sutra kasno, molim za hitnu reakciju za zaustavljanje krivičnog dela ubijanje i zlostavljanje životinja, zlostavljanje pasa, time i sklanjanje mene kao mete od strane zlostavljača. Pazite, ja im sve dokumentovao. Samo 2 nedelje pre pokušaja ubistva. I ta ista bagra, evo i apelacijom na Novosadskom sam poslao, istu 1. marta, dakle vidite, istu poruku i apelacijom na Novosadskom. I u upravi Somborskog javnog tužilaštva i udruženju tužilaca. Pa to su okoreli kriminalci, dakle sam ih molio, jer sam već napadan, jer je Jadranka Dedić, kriminalni zamjenik višeg tužioca, već osvobodila njih, i Jelena Milić i ostala ekipica. I ovi vrhovni tužioci su nemo ćutali na taj kriminal, na mene kao metu na čelo, i to od strane monstruma, zlostavljača pasa i kriminalaca iz tužilaštva Sombora. Pazite, pa gde to ima? Ima u kriminalnoj Srbiji, dakle. Ima tu, drugde nema.